Judo klub Panter ovogodišnji je organizator međunarodnog turnira u judovu, koji se, s obzirom na veliki broj prijavljenih učesnika, klubova i država, može s pravom svrstati u najbrojnija i najbolja takmičenja u regionu. Osnovni cilj, pored takmičarskog karaktera, je promocija bijeljne i judo sporta, a naš grad je i u Svjetskoj judo federaciji uvršten u zvanični kalendar. Judo klub Panter je postao pravi ambasador grada bijeljne i Republike Srpske, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Potvrda toga je i ovaj međunarodni turnir koji se drugi put organizuje u našem gradu i po čemu je grad Bijeljina postaje prepoznatljiv na judo karti čitave Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, regiona i Evrope. Ljubitelji judoa moći će da uživaju u vrhunskim borbama i sportskom događaju koji će svojim prisutom uveličati gospodin Nemanja Majdov, koji će biti specijalni gost i promoter turnira Trofej Pantera 2017. Bijeljina. Na ovaj turnir do sada je potvrdilo dolazak 60 klubova sa oko 600 takmičara iz 12 zemalja: Ukrajina, Poljska, Rumunija, Bugarska, Slovenija, Srbija, Grčka, Hrvatska, Crna Gora, Makedonija, Mađarska i naravno Bosna i Hercegovina, a takmičenja će se odvijati u 10 kategorija uzrasta od najmlađih takmičara pa do kadeta. I ovo nije samo događaj za judo, nego je ovo promocija i Bijeljine i Republike Srpske, jer nije mala stvar dovesti na takmičenje ovoliki broj zemalja. Ja ne pamtim kad je u zadnje vrijeme bila Poljska ili Ukrajina u Bijeljini i sve ostale zemlje. Znači, nama je se najavilo potvrđen dolazak, imamo 60 klubova, to je što mi imamo potvrđen onaj podatak da će doći, a sigurno će se tu pojaviti još 10-20 klubova koji nam nisu to potvrdili. Nije nimalo bilo lako organizovati ovaj turnir, velike su obaveze da bi to bilo na veoma visokom nivou. Mi već imamo u gostima prijatelje iz Bugarske koji su tu sa nama od utorka, obezbijedili smo im smještaj i zajedno treniramo. Turnir će zvanično biti otvoren u subotu od 11 časova, a na otvaranju će prisustvovati i Nemanja Majdov, koji je prije 10 dana postao svjetski prvak u judovu.